U toku je povezivanje radnog staža na punu osnovicu za nedostajući period od ukupno 34 meseca i to za sve zaposlene Tigra AD, kako za one kojima je prestao radni odnos, tako i za zaposlene koji su u radnom odnosu, a na osnovu zaključka koji je vlada Republike Srbije donela u avgustu ove godine, saopšteno je iz kompanije. Posle donošenja zaključka sve institucije na koje se odnosi zaključak donele su svoje odluke o prihvatanju predloga vlade Republike Srbije. Na osnovu ovog zaključka vlade i već donetih odluka za 31 i oktobar ove godine zakazana je vanredna skupština akcionara Tigra AD za koju je poziv sa dnevnim redom objavljen na sajtu Agencije za privredne registre i sajtu kompanije Tigar AD. Posle donošenja odluke Skupštine Tigar AD pristupit će na mirenju doprinosa kroz konverziju koja će omogućiti povezivanje radnog staža, dodaje se u saopštenju Tigra AD. Zaposlenima čiji radni odnos presteće u zakonom propisanom roku od 30 dana biti isplaćen za ostali regres iz 2013. godine kao i zarada za 2014. godinu, saopštava Tigar AD.